Raketni napadi na sirijske ciljeve pokazuju odlučnost Zapada da svoje stavove i interese brani do kraja, ali isto tako i nemogućnost Rusije da se vojno suprotstavi zapadnoj koaliciji, ocjenjuje stručnjak za bezbjednost Darko Trifunović. On smatra da do šire eskalacije sukoba neće doći. Zapadne zemlje neće prezati da u ostvarenju svojih ciljeva idu do kraja. Naravno, Rusija nije spremna na tako nešto i morat će da se povlači, jer nije ni ekonomska sila, čak nije ni vojna sila. Ne zaboravite da Sjedinjene Američke Države imaju 19 nosača aviona. Ako se toj brojci dodaju i francuski i britanski nosači aviona, onda shvatite da u pomorskom smislu, u vazduhoplovnom smislu, Rusija tu nema šta da traži, to je jasno kao dan. S druge strane, vojni analitičar Aleksandar Radić ističe da su raketni napadi u Siriji pokušaj skretanja medijske pažnje sa problema koje u sopstvenim redovima ima administracija američkog predsjednika Donalda Trumpa, ali da se pri tome strogo vodilo računa da ruska oružana sila u Siriji ne bude ugrožena. Intervencija je bila ozbiljna psihološka igra u koja je trebala da privuče prije svega medijsku pažnju, ali naravno da jedan visoki međunarodni napon koji je stvorila izgleda kao početak Trećeg svjetskog rata i na kraju se pokazalo da su se odlučili za jednu ograničenu intervenciju, brzu, efikasnu, daleko od ruskih jedinica njihovog reona razmještaja na površinu Sirije i, kao što je to rekla već francuska ministarka odbrane, sa najavom Rusije šta nameravaju da učine. Hemijsko oružje nije bio povod za napad na Siriju, slažu se stručnjaci. Iza svega stoje energetski i financijski interesi. Sjedinjene Američke Države sa svojim partnerima prave gasovod, južni koridor, koji treba nezavisno da obezbedi tokove energenata ka Evropi. Zapadne zemlje ne žele da vide ni Rusiju, ni njene interese, ni njen uticaj na teritoriji današnje Evrope i to je očigledno. Kao opravdanje napravljena je nespretna konstrukcija o gotovo humanitarnoj akciji koja treba da onesposobi instalacije za razvoj, istraživanje, proizvodnju hemijskih sredstava, bojnih otrova za potrebe sirijske vojske. Tako da kad se podvuče crta ispod svega toga, izgleda da smo imali priliku da vidimo još jednom na koji način se vojna sila koristi za potrebe dnevne politike. Na teritoriji Sirije već duže vrijeme nalazi se i zapadna i ruska vojna sila. I do sada nije bilo mnogo izvještavanja o njihovim aktivnostima, ističe Radić i dodaje da su neki drugi interesi odlučili kada će oružana prijetnja postati prioritetna medijska tema.